الله يا غافر ذنوب المصلين يا واحد تعلم بيوم القيامة جيتك وانا عبره بصدري لسنين يوم السنين الماضية والسعامة الله يا غافر ذنوب المصلين يا واحد تعلم بيوم القيامة. منيز ovih predznaka sudnjeg dana malih jeste i pojava lažljivaca, ljudi koji će tvrditi da se poslanici vjerovjesnici. Među njih imale i će imaje, i imaje žene. Neku je hadisi veli da će biti oko 30, ali taja brojka ne ograničava da će biti samo 30 i ne više od 30. Već 30 od njih koji će tvrditi da se poslanici vjerovjesnici će imaju mnogu sledbenici iza sebe. Će biti jake i poznate među ljudi. Rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "La taqumu sa'a hatta yub'athu dajjalun kazzabun." Neće nastupi smak svijeta sve dok ne bude pratene dajjalun, teški lažnici. I još put kazzabun, teški lažnici. Qarib min 30, približno brojka će biti 30. Kulluhum yaz'umu annahu rasulullah. Svaki od njih će tvrdi da je Allah poslanik. A poslanik rekao sallallahu alaihi wa sallam: La taqumu sa'a hatta talhaqu qabailu min ummati bil mushrikin. A vi ćete zašto go zborime, draga braćo? Veli, neće nastupi sudnji dan sve dur neku je plemena od moj narod ne se priključit mušrici. Wa hatta ya'budu al-awthan, i sve dur ne obožavajat kipoj. Ponovo u poslanikov umet ljudi koji će se priključiti mušricim viđi me mijetija već, i ljudi koji će obožavaju kipoj itija ima već. Wa inna u se yakunu fi ummeti 30 kezzabun kulluhum yaz'umu annahu nabiyyun. I vo moj narod veli će ima je 30 lažljivca, svaki od njih će tvrdi veli da je vjerovjesnik. وَأَنَا خَاتَمُ النَّبِيِّينَ وَلَا نَبِيَّ بَعْدِي. A ja sam veli zadnji od vjerovjesnici i nema vjerovjesnika nakon mene. Od tija lažnivci, draga braćo, se Musejlema Kezab, koji se pojavi još na vreme poslanika sallallahu alaihi ve sellem, poslanik mu pišuva, mu poziva da se odrekne od tija što tvrdi to je Kezab, i poslanik go nazva Musejlema Kezab. I den deneska ne spominje nikoj Musejlema osim da reče pored njegov Kezab. Musejlema lažac. Musejlema Kezab gubila ashabivo poznata bitka na Jemami nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zatim El Esvedu El Ansi, čovjek koji tvrdi isto također da je poslanik, ubijen je za vreme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Od Jemenih inače. Zatim nakon njega se pojavila žena po imenu Seđah, tvrdila da je poslanik. Somužila za Musejlema Kezab. Pa kad gubile Musejlema Kezab, Allah gi se smiluav, se pokajala i se vratila go islam. Zatim se pojavi čovjek po imenu Muhtar ibn Ebi Ubejd Ethekaf. Čovjek koji tvrdi da voli Ehlul Bejt, koji traži osveta za ubistvo Huseina, pa kad mu se povećale sledbenici i kao svoji Kufa, rekov da je vjerovjesnik. Rekov da je vjerovjesnik i da mu dođa Džibril. Zatim se pojavi Haris, čovjek po imenu Haris, vo vreme vladavina Abdul Melika ibn Merwana, i on bi odmah ubijen. I mnogo drugi od njih koji je tvrdile da se vjerovjesnici i poslanici koji je tvrdi. I eto Allah da skoro su vidivena žena od Bosna, taja žena čini kufir. Kua veli da gi stigi na objava. Pa uči ajeti koji su objavene poslaniku sallallahu alaihi wa sallam na sljedeći način. Inne lezina amenu wa aminu salihat. I će zastane se gi stigi na objava. Inne lezina amenu wa aminu salihat. Ti je nevjerstvo, kao nezid, deo po deo gdje stigi na ajet od sura Bekara. Pa taja ista žena prašuje jednog dajija, od sadašnjih dajija, pa tu je tija nezinu izlaganje, tija ne je pitanje, golemo pitanje, navodi kao da ona imala problemi sa sihrdur, bila još malova. Ako ona imala problemi sa sihr, treba ti da gi uči drukija, a ne sama sebe da se snima i da tvrdi da je vjerovjesnik dala sačuva. Nego što je najgore vo sve tija, to je dajija, vo to je program, ne gi odgovara i ne gi veli da je ona žena učinala kufr. Ti je najveći problem, jer mi je Kur'anom, dokazom iz Kur'ana, ma kane Muhammedun eba min ahadi mir riđalikum, walakinna rasulallahi wa hateme nebijin.
Ona direktno tera volaš Allaha. Muhammed nije otac ni jednom od vaših ljudi, ali veli Allahov poslanik i pečat vjerovjesni. Eto ja malo predznak sudnjeg dana stignav i u Bosnu. Došlo vreme da žensko tvrdi da je vjerovjesnik, da Allah sačuva Bosan kada gi stigi na Džibril, da ja možda ni ne zna arapski jezik i gi nosi ajeti, gi nosi gi objavljuje ajeti da Allah sačuva. Bo tija hadisi koji je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam spominjao je 30 lažljivca, rekao da se četiri od njih da će biti žene.